moram reći da o nekakvom smanjenju sredstava za penzije u tom smislu postojećih sredstava za penzije nema govora. Mi smo se dogovorili, a i međunarodna zajednica je prihvatila to, Međunarodni monetarni fond i Svjetska banka, da u 2010. godini plate i penzije će biti zamrznute, znači ne može biti pada nikakvog. Nema govora o tome da će doći do smanjenja penzija, bez obzira koliko bude bilo teško u 2010. godini.